إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Zahvaljujemo uzvišenom Allahu dželle šanuhu i od njega pomoć i oprost molimo. Molimo ga da nas sačuva zla koje se nalazi u nama samima i zla koje proizilazi iz naših loših dijela. Koga uzvišeni Allah uputi, nikoga ne može u zabludu odvesti. A koga on u zabludu odvede, nikoga ne može uputiti. Svjedočim da nema drugog istinskog Boga osim Allaha dželle šanuhu i svjedočim da je Muhammed alejhi salatu vesselam Božji rob i Božji poslanik. Također tvrdim i svjedočim da je Allahov govor, to jeste Kur'an, najljepši i najispravniji govor, a da je Muhammedova alejhi salatu vesselam uputa, to jeste njegov sunnet, najispravnija uputa, i da je svaka nova stvar u vjeri novotarija, svaka novotarija zabluda, svaka zabluda vodi u vatru. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas je od jednog čovjeka stvorio, to jeste od Adema alejhi salam. Od njega je njegovu suprugu stvorio, to jest Havu alejhisselam. A od njih dvoje mnoge muškarce i žene na ovome svijetu stvorio. Zato bojte se gospodara svoga onoga s čijim imenom jedni druge zaklinjete i rodbinske veze ne kidajte. Zaista Allah dobro vidi sve što radite. O vjernici, bojte se Allaha istinski onako kako je to propisano i nemojte umrijeti osim kao muslimani. O vjernici, bojte se Allaha i samo istinu govorite. Ako tako budete radili, on će vaša dobra djela prihvatiti. Loša vaša djela će vam oprostiti. Ako se Allahu i poslaniku njegovu Muhammedu bude pokorio, taj će najvećim uspjehom uspjeti. A zatim, kada je bila priča o naslovu teme, ja sam iskreno predložio da se zove Vela Havle šta nam je. Međutim, organizatori kažu malo je onako neobično ovo ono, pa hajde da bude duhovnost, odnosno duhovni odmor uz Kur'an. Ono što treba znati svaki čovjek koji se rodi i živi na ovoj zemlji, diše ovaj zrak, uživa Allahove blagodati na njemu, da je uzvišeni Allah Dželešanu stvorio sve nas i nije nas prepustio samima sebi, nego je slao poslanike svoje i slao je objave svoje da nam budu uputa, svjetlo i spas na ovom i na budućem svijetu. Zbog toga večerašnji odmor, ako Bog da, uz Božju pomoć, ja sam razmišljajući šta kako odredio da bude uz tri ajeta. Tri kur'anska ajeta. Prvi kur'anski ajet kaže uzvišeni Allah dželle šanuhu: "Kul nahbitu minha jami'an. Fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Nakon počinjenog grijeha u džennetu, Allah Đelešanu svoju presudu izriče i kaže: rekli smo, izlazite iz njega svi, iz dženneta. Silazite, preciznije rečeno. Od mene će vam uputa dolaziti.
od mene će vam uputa dolaziti. Kažu mu fesiri po konsenzusu, uputa podrazumijeva poslanike i objave. Od mene će vam uputa dolaziti, to jest poslanici i objave. Pa ko bude slijedio uputu, to jest poslanike i objave, neće strahovati i neće tugovati. To jest, ne trebaju strahovati zbog onog što ih čeka poslije u životnim fazama kroz berza, kroz kabur, sudnji dan i ostalo. I neće tugovati za onim što ostavljaju iza sebe kad budu preselili sa ovog svijeta. Sve što je ostalo čeka ih još bolje. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Ali oni koji budu porekli Božije poslanike i naše jasne ajete, to jest objave, to su oni koji će biti vječni stanovnici džehennema i u njemu će zauvijek ostati. Zastanimo kod Allahovih riječi فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى. Od mene će vam uputa dolaziti. Božji poslanici i objave. Naši učenjaci, istražujući Kur'an i hadise Božjih poslanika sallallahu alejhi ve sellem, došli su do zaključka da su Božji poslanici i objave imali zadatak da kod ljudi na ovome svijetu uspostave tri stvari. Prvo, da upoznaju ljude kojim je Allah dželešan. Kojim je Bog? Kojim je stvoritelj? Znači, to je bio prvi zadatak Božjih poslanika i objava. Ali ne suhoparnom spoznajom u smislu spoznaje da Bog postoji, nego da upoznaju ljude sa Allahovim pravom koji ima kod njih. Sa dužnostima i obavezama prema gospodaru svijeta. Drugo, da upoznaju ljude sa putem koji vodi Allahu Dželešanu, a to je pravi put koji se spominje u suri Fatiha. Kažu komentatori Kur'ana, to jest sa dinom. A to podrazumijeva dvoje. Da ih upoznaju u šta trebaju vjerovat i kako trebaju postupati. I treće, da upoznaju ljude šta ih čeka kad dođu kod gospodara svjetova. To jest da postoji vječni život koji ima dva pravca, ne ima trećeg. Jer kako kažu naši učenjaci, Allah Dželešanu je stvorio tri boravište za svoje stvorenje. Boravište koje je samo dobro. Nema u njemu trunke, nesreće, tuge, bola, starosti, bilo šta negativno. To je džennet. I boravište u kojoj je svako zlo. Svako zlo. To je džehennem. I treće je boravište gdje je dobro i zlo pomiješano. A to je ovaj svijet. I zato je ovaj svijet svijet stavljanje na kušnju. Ima dobra u njemu, ima u njemu zla. I svaki čovjek koji se rodi na ovome svijetu i prođe kroz njega, ne može proći da se ne očiše ili od dobro ili od zlo. I to je u stvari suština iskušenja ovog života. Kad ovaj svijet prođe, i zato je Allah Dželešanu stanište koje je vječno, koje je samo dobro učinio vječnim, koje je samo zlo učinio vječnim, a ovo gdje je pomiješano i dobro i zlo, ono je privremeno. Do dana određenog, do sudnjega dana koje je samo uzvišeni gospodar zna. I zbog toga Božji poslanici su imali to troje da napravi. I cijeli Kur'an govori nam o stvari, o te tri stvari.
o Allahu Đelešanuhu, o dinu u njegovom općem i širem smislu i o tome šta čeka one koji prihvate Božije poslanike, a šta čeka one koji odbiju Božije poslanike. Aleyhima salatu wasalam. To je prvi ajet koji nas uči o tom davnom obećanju prilikom nastanjivanja ove planete od Allaha Đelešanu. I Allah Đelešanu svoje obećanje ispunio. Svakom narodu je poslanika i objavu slao, a posljednji Božji poslanik i zadnji na ovom dunjalku koji je ujedno i predznak sudnjeg dana, pojava našeg poslanika, alejhi salatu vesselam, je prvi predznak sudnjeg dana. Njegovu objavu preuzeo je na sebe njeno čuvanje i očuvanje od bilo kakvih promjena i bilo kakvih iskrivljenja. Drugi ajet koji nam govori o dijelu tog obećanja, a to je očuvanje ove zadnje objave. Šta ona u stvari znači i koliko je ta objava, taj govor bitan? Poslušajte ovaj ajet. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Da smo ovaj Kur'an objavili nekom brdu. Veliko brdo, na koje se mi ne možemo ni popeti. Snažno, koliko je iznad zemlje, toliko je duboko i u zemlji. Da smo kakvom brdu objavili. لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا. Ti bi vidio kako on od skrušenosti puca. Puca. Min hašijetillah. Hašijetullah nije samo strah. Kažu komentatori Kur'ana, hašijetullah to je strah izgrađen na znanju o veličini onoga ko nam se obraća. Nije to običan prirodni strah da se čovjek boji nečega nepoznatog, nego naprotiv osjećaj koji proizilazi iz poznaje veličine onoga koji ti se obraća. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Tako mi navodimo primjere ljudima i džinima. Jer riječ nas podrazumijeva i ljude i džine da bi oni pouku prihvatili. Zastanimo kod ovog ajeta. Kur'an, uzvišeni stvoritelj, koji stvara sa jednom riječju budi i ono budi, nama se obraća sa oko 70.000 riječi kako u Kur'anu su pobrojene. Allahove riječi. I te riječi treba da dođu do nas. Da su brdima objavljene, srušili bi se. Zar to kod čovjeka ne budi osjećaj prvo da shvati u stvari o čemu se tu radi? I zbog toga, pošto smo mi ljudi kao bića, stvoreni takvi, i neka znate da to što možemo slušati Kur'an i možemo ga izgovarati, Allahov dar je za nas olakšanje. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. Mi smo Kur'an olakšali za pouku, kaže ulema, prva vrsta olakšanja je to što čovječe možeš da ga slušaš, brdo bi puklo da je njemu objavljeno, zdrobilo se. Prva vrsta olakšanja je to što možeš da ga slušaš, da izdržiš i možeš da ga izgovaraš. I zato je vrlo bitno, kad nam je Allah to olakšao, da taj
dar iskoristimo. Koliko je jak Allahov govor, najbolje govori podatak da čovjek kada prouči ajetul kursiju, samo jedan ajet iz Kur'ana, džini bježi od njega. Ne mogu izdržati. Subhanallah. I zato kažu naši učenjaci, ovo zapamtite dobro, da bi mi imali koristi od toga što nam je Kur'an olakšan, moramo uraditi četvero. Četiri stvari. Prvo, moramo ga naučiti čitati. I zbog toga, preporuka je svakom muslimanu da od svoga vremena odvoji da nauči sufar, recimo. I da iskoristi svoje vrijeme pa da uvježbava izgovaranje Kur'ana. Najiskreniji, za mene je jako tužno da vidim ljude koji su praktičari, vjernici, 5-10 godina i gdje god sjednu raspravljaju o nekim krupnim pitanjima, velikim pitanjima i imaju na sve odgovor, imaju na sve priču, a Kur'an za taj period nisu mu se posvetili dovoljno da savladaju njegovo pravilno i tečno čitanje. Iako kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El mahiru bil Kur'ani ma'a safarati al-kiram al-barara." Ko vješto uči Kur'an, bit će mu društvo, naime društvo će mu praviti časni meleci. Uz njega. والذي يتتعتع فيه وهو عليه شاق فله اجران. A onaj koga zamuckujući uči s teškoćom, imaće dvije nagrade. Kaže Imam Kurtubi uvodu u svoj tefsir, nagradu za čitanje i nagradu za teškoću. Ali nemoj da misliš da je na to što su mu date dvije nagrade bolje od nagrade prvog. Nema poređenja, kako kaže Imam Kurtubi. Nagrada prvog je nešto drugo, veće. Meleci uz tebe. Subhanallah. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada čovjek uči Kur'an, izgovaraš Allahove riječi, melek mu se toliko približi da skoro prilijepi se uz njega. Slušaj. Bilježi Imam Buhari u svom sahihu da je Usejd ibn Hudajr u svom tamo toru gdje je držao stoku učio suru Al-Kahf. I odjednom se konj uznemirio. I kaže, pobojao sam se za dijete. I prestanem, konji stanu. Ja počnem, konji ponovo. I onda sam se pobojao za dijete i ostavio sam to. I onda sam digao glavu i vidio da se prema nebu diže svijet, oblak, svjetlo. Poput lampi. Ujutru kad je došao Božijem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ispričao mu, kaže Božiji poslanik, to je smirenost. Meleci koji su došli zbog učenja Kur'ana, vallahi, da si čitao ujutru bi ih ljudi vidjeli. Hadis je u Buhari ovom sahiju. Zbog toga kaže ulema, ako nekad si uznemiren, ne znaš šta ti je, nešto si tijesan, pukao bi, a ne možeš. Abdesti se, klanjaj dva rekata i uči suru Kehf. Smirenost. Subhanallah. Zbog toga za vjernika čitanje Kur'ana nema alternativu. Sve drugo može, u redu je, lijepo je. Ali kad vjernik sjedne da uči Kur'an i prouči svoj džuz, to je nešto druga priča. To se ne može porediti sa bilo čim.
Drugo, trebamo znati da je čitanje, pored svih tih vrijednosti, sredstvo, a ne cilj. I zato kaže naša ulema, problem ljudi pred sudnji dan je što će obrnuti vagu, pa će čitanje uzeti za posao, a ne da čitaju zbog posla. Odnosno da ne uče, učenje im je posao, a ne da uče zbog toga da bi radili dobra djela. I zbog toga dolazi druga obaveza prema Kur'anu, a to je razmišljanje o tome što smo pročitali. Svako u svom domenu. Nemoj mi reći, ja ne znam arapski. Nije sporno. Imaš danas audio verzije koje je arapski ajet pa bosanski. Imaš samo bosanski da slušaš. Imaš tumačenje. Mi imamo slučajeve, ljudi kažu, ne možemo, mi ne znamo arapski. Dobro. Dođu učeni ljudi, doktori nauka, doktori tefsira, otvore sedmičnu tribinu, za mjesec dana se zatvori. Šta je, nema posjete? Kako nema posjete za Allahov govor u tom gradu? 100.000 ljudi, nema 1.000 ljudi da sluša šta Allahov govor znači. Pa zar to nije gaflet? A ovo hoću da znate dobro. Razmišljanje o Kur'anu nije dobrovoljno dobro djelo. Razmišljanje o Kur'anu je vađib, kako kaže ulema. A ako tražiš dokaz, sad ćeš čuti. Bilježi ima Muslim u svom sahihu da je Abdullah ibn Abbas još kao dječak prespavao kod Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem kod svoje tetke. I u nekom dijelu noći poslanik alejhi salatu ve selam je ustao i izašao vani i proučio ajete s kraja sure Ali Imran. Inne fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Zaista je u stvaranju nebesa i zemlje i smjeni dana i noći i tako dalje. Ima ajeti za one koji razuma imaju. I onda je proučio do kraja i na kraju je rekao: Vejlun limen qara'aha wa lam yatafakkar fiha kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Teško onome ko bude učio ove ajete, a ne bude o njima razmišljao. I zbog toga muhaddisi koji su navodili ovaj hadis, naslovili su ovaj hadis vudžub tadabbur al-Qur'an. Obaveza razmišljanja o kuranskim porukama. I zbog toga naši učenjaci kažu, granica između munafika i vjernika je razmišljanje o Kur'anu. Jer Allah dželešanu kaže: "Efela yetedebberun el-Kur'an." Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Ajet u suri Nisa u kontekstu govora o munaficima. I zato kaže Imam Kurtubi, ne razmišljati o značenjima Kur'ana je dio licemjerstva. Kad razmislimo o kuranskim porukama i vidimo o čemu se radi, dolazi treća i najvažnija obaveza, a to je da se radi po tim preporukama, po tim naredbama. I zato komentatori Kur'ana skoro jednoglasno kažu u ajtu u kome Allah dželešanu kaže: "Alladine atinahumul kitabe yatlunahu haqqa tilavatihi." Oni kojima smo mi dali knjigu, istinski je čitaju, kažu istinski je čitaju, to jest slijede ono što je u njoj, odnosno rade po tome što su pročitali. Rade po tome što su pročitali. Četvrta obaveza prema ovom časnom, veličanstvenom Kur'anu jeste da se podučava. Hayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Božji poslanik alejhi salatu vesselam je govorio:
najbolji od vas su oni koji nauče Kur'an i drugi je podučavaju Kur'an. I zbog toga obaveza svakog roditelja je ako on ne zna da omogući djetetu da ga odvede u mekteb ili nekome, da ga nauči učenju Kur'ana. Prva dužnost roditelja prema djetetu jeste da mu omogući da nauči Kur'an. Koliko može na pamet, ali da mu omogući da čita, da uči, da te stvari mu omogući, to je dužnost. Kao što je dužnost da ga hrani, da ga oblači, da ga liječi i tako dalje, dužnost mu je da se brine. Jer to je u stvari temelj odgaja. Pazite da vam kažem nešto ovako. Nemojte misliti da je poenta samo u pamćenju Kur'ana na pamet. To je u dječjem periodu bitno. Ali je jako bitna, odnosno još bitnija činjenica da si ti svoje dijete vezao za Kur'an. Da ono zna da ima nešto što se zove Kur'an u njegovom životu i ti si njega povezao. Desit će se, može se desiti u životu da to dijete nekad ode lijevo desno, zaluta, odluta, društvo ga odvede, ali vallahi, ko bude povezan sa Kur'anom od malena, inša Allah, u neko doba života će se povratiti, inša Allah. Bez obzira na sva lutanja. Da vam kažem nešto. Lutanje je patnja za dušu. To nek znate dobro. Lutanje je patnja, raskid, tjeskoba. I zato mi imamo muslimane koji nisu muslimani, recimo po Evropi, po Americi. Kad prime islam, vallahi plaču. Vallahi plaču, po prvi put osjete rasterećenje kad izgovore kelime šehade. I zbog toga ta povezanost sa Kur'anom je vrlo bitna. Zbog njegove duševne... Pa mi zašto u stvari imamo ove sve bolesti? To su bolesti u društvu. Samoubistvo je bolest. Da dođe, recimo, žena, djevojka, 30 godina, baci se sa 13. sprata. Šta je to? Zašto to? Kako to? Problemi su te duševne praznine. Zato ću ja vama kazati nešto sad. Kažu komentatori Kur'ana u ajetu u kome Allah Dželešanu rekao Elestu bi rabbiku. Jesam li ja vaš gospodar? Kalu bela. Svi su posvjedočili jesi. Ljudski rod. Hadisi to pojašnjavaju šta se dogodilo. U hadisima se precizira da Allah Dželešanu kada je stvorio Adema iz njegove kičme izveo cijelo njegovo potomstvo do kijametskog dana. U nekim hadisima precizira se da su bili veličine mrava. U njihovim oblicima, svim. I gospodar, milostivi, samilosni, tražio je od njih da posvjedoče. Elestu bi rabbiku. Svjedočite li da sam vam ja gospodar? Kalu bela. Svi su posvjedočili. Kažu naši učenjaci, zbog toga što je to bilo u vrijeme prije ovog vremena, u davna vremena, ljudi se ne sjećaju. Ali svoje milosti uzvišeni Allah Dželešanu je ostavio u ljudskom rodu tragove tog ugovora. Ostavio je tragove tog ugovora, a taj trag se zove fitra, to jest ljudska priroda, urođenost. I zato kad u Kur'anu, kad Allah Dželešanu govori ljudima o islamu, kaže im fitrat Allah allati fatara nase alejha. To je din koji je urođen kako je Allah stvorio ljude. I zbog toga ko zamagli tu svoju stranu svog bića, tu vezu sa gospodarom, taj čovjek, makoliko bio bogat,
makoliko bio ugledan, makoliko bio imućen, on je duboko nesretan. A najbolje se to vidi na njegovom ponašanju. Ne možeš ga vidjeti nasmijanog. Ne možeš ga vidjeti širokogrudnog. Ne možeš ga vidjeti da nije namršten, da ne galami oko sebe na ljude. Niko oko njega ne smije progovoriti. Zašto? Nije on ne zna zašto. Jednostavno se tako osjeća tijesno. A to je razlog. Kaže on, Allah je stvorio ljude, ostavio tog tragovog, te tragove ugovora koji su ljudi dali u tom praiskonu. I ti tragovi, ako čovjek ne udovolji toj potrebi u svojoj duši, nema te naslade na ovom svijetu koja će zadovoljiti tu potrebu. I zbog toga mi imamo primjere gdje ljudi koji su osrednje imućni ili čak i siromašni žive nekad u duhovnom rahatluku mnogo većim od jako bogatih ljudi. I što je ta veza sa Allahom Dželešanu jača, to je rahatluk veći. Nije rahatluk ako ti spavaš u postelji od perja i svile, a prevrćeš se ko u šišu cijelu noć. Je li to rahatluk? Nije, vallahi. Rahatluk je kad ti legneš na zemlju, ruku pod glavu, svjestan da gospodar neba i zemlje nije ljut na tebe. Klanio si jacije. Pod abdestom si legao. Spomenuo svoga gospodara i zanoćio. Će na čovječe. Potreba za Allahom nije ugašena. Potreba za tom vezom. I zato mi danas imamo slučajeve u bogatim dijelovima svijeta gdje ljudi prime islam zbog te praznine i ne mogu više tu prazninu podnijeti. Ali je sretan onaj ko nađe put do duhovnog rahatluka. I zbog toga nemojte zaboraviti jednu stvar. Kaže ulema da se na osnovu ajeta i hadisa koji govore o dženeckim uživanjima može razumjeti da su poruke koje govore o duhovnom rahatluku u džennetu u smislu širokogrudnosti. Recimo, kada ajeti govore da će sjediti na divanima naslonjeni. Kaže ulema, ne misli se na uživanje tijelom. Nego taj prizor da na divanu sjede naslonjeni ukazuje da nemaju brige, nemaju tegobe, nemaju tjeskobe. Nema straha da će proći, da će nestati. To su veća dženecka uživanja nego tjelesne naslade. I zato je to bitno. Šta se dešava kada čovjek pristupi Kur'anu na ova četiri načina? Slušaj sad. Prvo, i to nemoj zaboraviti, i siguran budi, i uvjeren budi, ako Kur'anu priđeš kako treba, prvo, neće te odbiti. Što budeš iskreniji i ispravnije prišao njemu, otvarat će ti svoje riznice sve više i više. Ali prva riznica koja se dešava ako priđe Kur'anu je rahatluk i mir u prsima. Wallahi, nema tjeskobe koju Kur'an ne može otkloniti. Siguran budi. I zato ima dova prenesena od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ma dova poslanika za širokogrudnost i kad čovjeka pritisnu brige. U toj dovi se između ostalo kaže ja sam tvoj rob, sin, robinje tvoje i tako dalje. I na kraju se kaže ij'alil qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba. Učini Kur'an
onim koji će mi dodijeti širokogrudnost, odagnati moju tugu i tako dalje. Pazi, slušaj sad sa mnom. Ako samo dova za Kur'an odagnava tugu i terete i brige, šta se dešava tek kad čovjek priđe Kur'anu? Kad uđe u njega, kad počne da ga čita i da ga sluša, odjednom s tebe spane kao da je neko brdo. Samo otišao. I zato napominjem ponovo. Prva stvar koja se dešava čovjeku kada pristupi Kur'anu ispravno i iskreno, prva riznica koju otvori da sa njega spadne taj teret i ta širokogrudnost pojavi se u njegovom životu. Drugo, ruši, ovo zapamtite dobro, posebno je danas bitno, ruši šubhe i sumnje i bolesti srca u smislu uvjerenja. Wallahi, Kur'an sa svojim ajetima i tako jasnim porukama odvaja čovjekovo srce od bilo kakvih hamajlija, talismana, praznovjerja, gluposti koje kakvih raznih i šubhi u vjeri koje su danas rasprostranjene u dušama i srcima mnogih, pa i oni sami ne znaju jesu li vjernici ili nisu. Šta to znači, čovječe? Slušaj me dobro. Stigni svoje srce prije nego što ga ne izgubiš. Srce nije šala, najvažniji organ u čovjekovom tijelu. Ako on valja, valja sve drugo. Ako on ne valja, ne valja ništa drugo. Stigni svoje srce, čovječe. Razbij šubhe, nejasnoće Kur'anom. Ako bi Kur'an razbio brdo u komadiće, zašto ne bi tvoje šubhe? Samo se otvori. Dozvoli, pusti da priđe. Ali je problem što čim se usele te šubhe u čovjekovo srce, on zatvori puteve u lemi. Zatvori puteve znanju pred sobom i onda u tim svojim šubhama se pati, vallahi pati. Vallahi pati, pusti čovječe, uživaj u širokogrudnosti koju ti nudi ova vjera, ovaj din, ovaj islam. Dozvoli Kur'anu da ti razbije to između srca, u srcu, oko srca, da otopi taj led. Međutim, kaže ulema, da bi Kur'an došao na taj način da očisti naše šume u srcu, postoje dva uslova. Pazite sad ovo. Da li ste nekada razmišljali zašto se u Kur'anu spominje često tri stvari zajedno? Sluh, vid i srce. U niz ajeta spominje se blagodat sluha, vida i srca. Zato štinko što srce ti je u stvari, kako kaže ulema, kao posuda. A prolazi do te posude su uši i oči. I ako ti kroz svoj sluh i kroz svoje oči pustiš da ti ulazi, izrazit ću se tako, smeće, srce će se zatvoriti. Ne može stati više. A onda jezik je, kako kaže ulema, ko kutljača. Ona zagrabi samo što je unutra. Ništa drugo. I zato me poslušaj dobro. Znači, to su dva uslova. Očisti prvo sluh i vid, onda ćeš doći do srca. Prvo se kloni svega što ti unosi šume. A ja ću vam reći prvo.
Kritikovat će mi možda neki, ali ja ću to reći. Najviše šubhi ulazi putem interneta kroz neprovjerene strance, neprovjerene drsove, neprovjerene likove. Wallahi. Wallahi, ova vjera je din, od nje zavisi vječnost čovjeka i nije dozvoljeno skrivati istinu. Na internetu postoje stvari, govore ljudi, likovi o vjeri koji ne znaju šta je din. Sigurno ne znaju. I to treba posvjedočiti. Pričaju stvari koje nemaju veze s vezom ili su možda istinite, ali su pogrešno upotrijebljene, neću reći zloupotrijebljene. A možda ima i takvi slučaje. Ovaj din je prirodna vjera koja je došla da usreći čovjeka. Kakav je to prezentiranje vjere koja čovjeka unesrećuje? Zar su Božji poslanici došli da unesrećuju ljude u njihovom imanu i u njihovim postupcima i u njihovoj okolini i okruženju? Wallahi, svaki Božji poslanik, a naš Muhammed s.a.s. je došao sa najpotpunijim hajrom i najpotpunijim dobrom. I sve što odudara od toga ili je pogrešno shvaćeno ili je pogrešno primijenjeno. I zato prvi uslov da razbiješ te šubhe kod sebe, ohladi malo, pusti srcu da dahne. Pusti srcu da dahne. Šubhe znaju tako duboko se zavući da treba proces i vrijeme da se to iščisti. Ali, kao što poslovica kaže, put od 1000 km ide prvim korakom. Stani, odmori srce. Kakva ti je šteta? Da dolaziš 6 mjeseci ako treba. 6 godina ako treba. Da dolaziš u džamiju s muslimanima, klanjaš i uživaš u namazu u džematu. Wallahi. Šta ima ljepše od toga? Dolaziš u džemat među muslimane, klanjaš s njima namazu i učiš zikr. Učiš zikr i ideš kući. Dođeš kući, poljubiš svoju majku, recimo. Ako ti je majka živa. Namjerno sam naveo primjer majke, jer kako bilježi Imam Buhari u Ledebul Mufredu, da mu je došao čovjek koji je ubio drugog čovjeka i pita ima li za njega kakav način da se iskupi za to. Kaže njemu Abdullah ibn Abbas, imaš li majku živu? Kaže, nemam. Kaže, ne znam za tebe rješenje. Pa ga njegovi učenici pitaju poslije, što si ga pitao za majku? Kaže, wallahi, jedino dobro djelo za koje ja vjerujem i znam da bi moglo pomoći dobročinstvo prema majci. Da nekako parira tom zlu koje je uradio. Ali dođe čovjek i u ime vjere dođe namršten u kuću. I on misli da je to dio vjere da on dođe namršten, narogušen i da ne pristupače. To si ti, sinko moj, nešto pogrešno shvatio. Postoji hadisi koji govore da je poslanik sa selem bio strog, ali to su iznimka, to se koristi kad je to lijek. Opet u korisne svrhe. Ne može to biti pravilo. Ne može to biti pravilo. Pravilo je ljubaznost, pristupačnost, hajrijet. Ova vjera, da vam kažem nešto. Ova vjera, ovo zapamtite dobro, se više proširila lijepim ahlakom nego pričom daje. Wallahi. Cijelo područje Indonezije, najmnogoljudnije zemlje islamske danas u svijetu, otvoren je trgovcima. Razmjenom. Ahlakom. A sad ću vam reći jedan hadis, zapamtite ga dobro, kog bilježi Imam Ebu Davud u svom sunenu. Innel mu'mine le jeblugu bi husni hulukihi darađete sa'imil qa'imu kema qala sallallahu alejhi ve sellem. Zaista vjernik
svojim lijepim ahlakom dostiže deređu stalnog postača i stalnog klanjača. I to je treće što dobivaš sa prilaskom Kur'anu na pravi način, a to je da Kur'an ispravlja tvoje postupke u međuljudskim odnosima. A kaže naša ulema da međuljudski odnosi Kur'an temelji na tri principa. Prvo je da vjernik ne uznemirava nikoga. El muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa yadihi. Pravi istinski musliman je onaj o čije su i jezika i ruku mirni drugi muslimani. Mirni. Ne uznemirava nikoga. Čak ni životinje. Poslanik sa selem je dozvolio lov, recimo. Ali za potrebu, ne za iživljavanje nad životinjem. To ne. Čak i prema životinjama. Fa ida debahtum fa ahsinu dhibha. Kad koljete životinju za kurban ili za hranu ili nešto, na najljepši način to radite. Drugo, da činiš dobro koliko možeš. To je drugo što nas Kur'an uči. Čini dobro gdje stigneš, koliko možeš. Najmanje dobro koje možeš učiniti kad hodaš među ovim ljudima je da se nasmiješ, da pozdraviš pristojno, lijepo. Kaži neki kompliment, neće ti jezik otpasti. Šta ima veze? Nemoj lagat. Ali ne smeta. Neki dan mi sjedimo tako u zbornici i počela nešto priča o frizurama, bojama i ovo ono. I kaže ova jedna profesorca, ne bi valao onaj moj rekao da na meni nešto valja, pa ta mamka bi bilo. Reci kompliment, čovječ. Reci slobodno. Lijepa riječ otvara gvozde na vrate. To je stara izreka. Slobodno. Uradi dobro, pomozi kome možeš. I treće, Kur'an nas uči ljubaznosti i pristojnosti. Nemoj da te zavara to što ima nekih vjerodostojnih hadisa i predanja u kojima se spominje strogoća. Strogoća je potvrđena, ali u slučajevima kad je ona lijek, kad se koristi kao lijek, i ona je izuzetak. Izuzetak. Bolje ti je da pogriješiš u ljubaznosti nego da pogriješiš u grubosti. Puno ti je bolje. I zato ako ne znaš kad ćeš koristiti strogoću kao lijek, nemoj koristiti nikako. Pusti onima koji znaju. A ti budi ljubazan uvijek. Zašto ne? Zar nisi ti taj koji nosi u svom srcu imanu Allaha Đelešanu? Zar nisi ti taj koji je jutro sustao u 5 sati kad mnogi spavaju, pa pao svome gospodaru na seđdu? Zar nisi ti taj koji je poslije tih seđdi sabahski ostao da uči zikr do izlaska sunca? Pa si proučio Kur'ana koliko ti je Allah olakšao? Zar poslije svega toga ti da izađeš među ljude namršten čovječe? Zašto? Pa ti treba da nosiš tu vedrinu, tu toplotu, da budeš kao magnet za ljude, a ne da ljudima pričaš kako je islam lijep, a ti hodaš ko da je na tebi brdo. Zašto? I zbog toga ovo su plodovi kada Kur'anu priđemo na pravi. I treći ajet za kraj. Dio ajeta koji je napisan na svakom preporodu koji izlazi već od 70 i neke godine.
Inna Allahe la yugayru ma bi qavmin hatta yugayru ma bi enfusi. Slušajte prvi prevod ovog ajta. Allah neće oduzeti blagodat koju je dao ljudima dok oni ne promijene sebe prema toj blagodati. To je prvo značenje koje se spominje tog ajta. Allah neće oduzeti blagodat od ljudi dok ti ljudi ne promijene sebe, to jest ne postanu nezahvalni na tim blagodatima. Pa kad oni postanu za nezahvalni, tad se blagodat mijenja i gubi. I nemojte se pitati zašto krize, zašto problemi, zašto ovo, zašto nam je ovako, zašto nam... Pitanje je prvo, šta smo to mi promijenili pa se nama promijenilo dosta toga? To prvo. A drugo značenje je, Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne promijeni sebe. I zato, na kraju ovog našeg susreta, inšallah, koji je mubarek, kreni sa malim stvarima. Možda mala promjena u tvom životu bude taj kamenčić koji će pokrenuti lavinu pozitivnih promjena. Odmori srce malo od gluposti i pazi, dobro pazi, od koga učiš din? Od koga učiš din? Internet je korisno sredstvo, ali neprovjerene stvari, neprovjerena priča, neprovjerene fetve mogu nanijeti više štete nego koristi. Slušajte me šta ću vam reći. Nekada može neko baratati ispravnim podacima, ali pogrešno primjenjuje i pogrešno prezentira. Jer Kur'an i Sunnet su vam kao apoteka. Nema lijeka za tamo. Ali da bi našao lijek i smučkao vam pravu smjesu, mora biti znalac. Mora znati šta mučka i da te pravilno dozira. I zato ono ja što vidim, to je jedna tuga da se sjelima koje su opće prirode raspravljaju stvari koje se raspravljaju na vijećima visoke uleme, pa se o tome priča, pa se o tome raspreda, pa se o tome donose sudovi, pa se donose... To je krajnje neozbiljno. I zato kažem, Kur'an nas uči, odnosno i Božji poslanici, naš Božji poslanik Muhammed, uči nas o našem gospodaru. Zatim nas uči putu koji nas vodi ka našem gospodaru, a to je ovaj din. A onda nas uči šta nas čeka kad dođemo kod našeg gospodara. Ja molim uzvišenog Allaha Đelešanu da budemo od onih koji će imati koristi od njegove upute i od poslanika sallallahu alejhi ve sellem Muhammeda alejhi salatu ve selam, koji je donio svako dobro i svaki hajr i svako sve ono što je lijepo. A ono što su ljudi nekad, što se ljudima nekad čini kao manje lijepo, to je zato što to nisu razumjeli. A sve što je donio Božji poslanik sallallahu alejhi ve je savršena ljepota, jer kako Allah Dželešanu kaže, وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. Riječi gospodara tvoga su usavršene u iskrenosti i u pravednosti. أَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ الْأَحْيَاءِ مِنْهُمْ وَالْأَمْوَاتِ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ. Samo bi još najavio 33.